Zapadnoistočne kapije Donjeg grada, a na samom ulazu na arheološki lokalitet Caričin grad, posebnu pažnju svojom konstrukcijom i arhitektonskim rješenjima privlači građevina u kojoj su bile smeštene terme. Terme ili javna kupatila jedan su od glavnih simbola antičke kulture koja su, pored uloge u održavanju lične higijene, predstavljala i mesta društvenih i kulturnih aktivnosti kod Rimljana. Preteče današnjih spa centara, terme, su imale prostorije sa hladnim i toplim bazenima, prostorije za preznojavanje, saunu, ali i slačionicu. Ove građevine bile su bogato dekorisane arhitektonskom plastikom, dok su njeni podovi bili ukrašeni mozaicima. Topli bazeni su se zagrevali posebno razvijenim sistemom hipokaust. Vreli vazduh iz ložišta je pomoću niza stubova zidanih od opeka, smeštenih ispod poda, usmeravan u prostorije za kupanje. Ostatke hipokausta, sistema za zagrevanje vode, putem vazduha moguće je vidjeti na površini. Sunce se sprema za prve prolećne dane, a mi vas pozivamo da početak proleća provedete u jednom od prvih spa centara na ovim prostorima.